U jutarnjem programu saznajte koji su najčešći poremećaji govora kod djece kada treba potražiti pomoć logopeda, te na šta bi roditelji sve trebalo da obrate pažnju. U dijelu Njegoševog parka nesavjesni građani svakodnevno parkiraju automobile. Provjerili smo na koji način će nadležni riješiti ovaj problem. Naša ekipa posjetila je stanare jedne zgrade u bloku 6 koji su se organizovali i sredili ulaz, pa sada imaju biblioteku, muzički lift, ali i reciklažne kutije za papirni otpad. Naša gošća ovog jutra biće i mlada operska pjevačica Milica Lalošević. Sportske aktuelnosti prenosi kolega Aleksandar Vučković. Glavne naslove dnevne štampe komentariše Aleksandra Vavić iz Instituta Alternativa. Mališani iz vrtića Maša nam objašnjavaju šta je težina. U jutarnjem programu televizije vijesti i aktuelnosti iz države i svijeta, zanimljivosti, korisni savjeti kao i servisne informacije.